Dok stižu upozorenja o siromaštvu, premijerka Srpske se hvali rezultatima, što je po Mektićevom mišljenju skretanje pažnje i bacanje prašine u oči narodu. Mi svaki dan sve siromašniji i siromašniji. Privrede nema, privreda propada, nezaposlenost je enormna, mladi ljudi bježi, većina stanovništva na rubu egzistencije i siromaštva, ona priča o najboljim rezultatima u istoriji. Pa jesu za njih najbolji rezultati, jes za njih najbolje ovde, njima ne treba nikada uđu u Evropsku uniju, njima nikad ne treba integracije, jer njima nikad nije bilo bolje. Ali kako je običnom narodu? Pa doće taj sudnji dan kad će polagati račune. Diktatorski režim osiromašio je i ojadio narod. Uništeni su svi resursi, naglašava Mektić. Pa vidjeli ste juče sistema i represije. Na 20 porodilja sa bebama i sa malom djecom, 50 policajaca u uniformi. Pa ovdje je svako neprijatelj. Ovdje su neprijatelj bebe postale u ovoj državi. Nedopustivo je, smatra Mektić, da javni servis u svoje emisije dovodi Tomislava Kovača, koji drži lekcije o patriotizmu. RTS, koji dodatno unosi podjele u srpski narod, Kovača lažno i predstavlja, dodaje Mektić. Tomislavu Kovaču postavljam ja pitanje, gdje je 2000 golfova iz Stasa u Ogošću? Tomislav Kovač zna dobro. Postavljam mu pitanje, gdje je pekarska oprema iz firme Iliđanski Rose u Rajlovcu, koji je on pokupio, razmontirao u Rajlovcu dole i odvezu u Crnu Goru u Bijelu. Mektić je komentarisao i nedavni sastanak lidera SNSD-a i HDZ-a BiH. Tvrdi da su Dodik i Čović na Jahorini dogovarali brojna kadrovska rješenja u BiH te izmjene izbornog zakona BiH. Mektić je podvukao da SDS neće biti dio tog pakta.